Izgradnja kružnog toka u Pavlovačkoj ulici privodi se kraju. Reč je o tranzitnom putu koji će, prema rečima nadležnih, biti završen u roku, a naročito vozači pozdravljaju ovaj važan projekat. Odlično je, mislim, neće biti zadržavanja, super je. Malo je bilo nezgodno dok je bio zatvoren ovaj put, ali sad je super. Pa znači, uspori se saobraćaj. Da, samo zbog tog, nema šta drugo. Ali potrebno, ne ovde, potrebno je na izlazu Rume, tamo najvažnije, da tamo je veliki saobraćaj frekvencija nego ovde. Kako je najavljeno iz lokalne samouprave, u planu je još kružnih tokova u Rumi, kako bi se što više rasteretio saobraćaj, transport robe bio brži, a putovanje prijatnije. Izgradnja dva kružna toka i rekonstrukcija Pavlovačke ulice koja se naslanja na glavnu ulicu i time bismo zapravo počeli već u toku ove godine i da ostvarujemo deo tih naših planova za izmeštanje težišta saobraćaja iz centra grada glavne ulice. To je ono što planiramo da gradimo već ove godine, a kažem, što se tiče izmene plana generalne regulacije, tu stvaramo planske urbanističke pretpostavke da bismo ušli u projektovanje rekonstrukcije ulice Vuka Karadžića i da bismo sa tim projektom aplicirali i za dobijanje sredstava od viših nivoa vlasti, čime bismo postupak realizacije samog projekta značajno ubrzali. Nakon izgradnje kružne raskrsnice, asfaltiranja južnog i severnog kraka Pavlovačke ulice, asfaltiranja nastavka ulice Moše Pijade i ulice Miloša Crnjanskog levo od kružnog toka i deo ulice Miloša Crnjanskog desno od kružnog toka, nastavljeno je asfaltiranje ulice Miloša Crnjanskog i levo od kružnog toka, kao i ulice Nova 2. Javna rasveta uveliko se montira i finalno uređenje bliži se kraju.